I posavski SDP također ima jasan stav. SDP je pozvan od strane HDZ-a 1990 da učestvuje u stvaranju parlamentarne većine i mi smo dali svoj načelan pristanak u tom dijelu, prije svega zbog toga što u tom paketu je i HSP koji je potpisao platformu na nivou Federacije BiH. Glavni problem u svemu tome je što SDA kao stranka koja je također potpisala platformu ne želi da bude dio te parlamentarne većine.